zgrado Solne u Šerskoj na štabom stiže Superstar orkestar. 10 vrhunskih muzičara okupljenih već 10 godina posebno se interesuje za našu srpsku i balkansku muziku. Svirali su sa Bobanom Markovićem i drugim poznatim orkestrima sa ovog područja, organizovali koncert za bendove iz bivše Jugoslavije u Švedskoj. Podišli prirede do 70 koncerata. Superstar orkestar Švedska. Thank you.